Pošto je do sada u Čačku registrovano samo 11 stambenih zajednica, predstavnici Lokalne samouprave i Gradske stambene agencije održali se juče sastanak sa predsjednicima gradskih mesnih zajednica i još jednom ukazali na najvažnije odredbe novog zakona o stanovanju i održavanju zgrada, posebno one koje se odnose na izbor upravnika i registraciju stambenih zgrada. Uprkos činjenici da je veliki broj predstavnika stambenih zajednica već preuzeo prijavne obrazce i ostalu dokumentaciju potrebnu za registraciju stambenih zgrada, taj proces se odvije sporo. Mi pretpostavljamo da je razlog tom zastoju u registraciji stamenih zajednica upravo to što postupci imenovanja upravnika stamenih zgrada još uvek traju. Ja ću i ovu priliku iskoristiti da podsjetim da se može imati kako volonter upravnik, tako i profesionalni upravnik. Međutim, postoji još jedan otežavajući faktor, a to je nedovoljan broj profesionalnih upravnika stamenih zgrada u našem gradu. Naime, pre par dana Republička prijedna komora je na svom, svom sajtu dakle, učinila javno dostupnim podatke koji se tiču registra profesionalnih upravnika stamenih zgrada u Republici Srbiji i uvidom u te podatke e, vidimo da u našem gradu postoje svega tri profesionalna upravnika stamenih zgrada. Prema rečima Draškića, regionalna privrvna komora Raškog i Moravičkog upravnog okruga sa sedištem u Kraljevu, do kraja ovog meseca počeće novi ciklus obuke zainteresovanih za licenciranje i sticanje zvanja profesionalnog upravnika stambenih zgrada i u ovom trenutku prijavljeno je šest kandidata iz Čačka. U Gradskoj stambenoj agenciji očekuju da će svi oni uspešno položiti stručni ispit i da će za oko mesec dana grad Čačak imati desetak licencijenih profesionalnih upravnika stambenih zgrada. Želim da istaknem da je posao koji se tiče registracije stamenih zajednica, upravo jedan od najvažnijih zadataka novoimenovanih upravnika stambenih zgrada, a u slučaju da se tako definisani zakonski rokovi propuste, onda bi grad Čačak bio u obavezi da već početkom naredne 2018. godine u takvim stambenim zajednicama uvede jednu nepopularnu meru koja se naziva privremenom i da imenuje prinudnog upravnika, što bi svakako bilo najlošije rešenje sa stanovišta članova takvih stambenih zajednica i u pogledu visine cene koštanja njihovih usluga, a i u pogledu neke, nekih drugih radova koje tamo treba obaviti po nekim po momišim drugačijim osnovom. U gradskoj stambenoj agenciji, iako nezadovorni kako se sprovodi proces izbora upravnika i registracije stambene zgrada u Čačku, ukazuju da je slično i u ostalim opštinama i gradovima naše i susednih regija. Nismo zadovoljni u ovom trenutku a, razvojem događaja, ali smo sigurni da ćemo jednom dodatnom ofanzivom i na medijskom i na edukativnom planu i već su neke gradske, gradske mese zajednice najavili održavanje zborova građana na kojima će kao i do sada, kada su nas pozivali biti prisutni predstavnici gradske stamene agencije, da ćemo a, znači, apelovati na naše sugrađane da ne propuste predstojeća tri i po meseca, da kažem, koja su pred nama i da svoje zakonske obaveze izvešaju. Podsjetimo, stambene zajednice se upisuju u registar i time dobija matični broj, PIB i tekući račun. Proces registracije stambenih zajednica u Čačku je počeo polovinom jula.